Srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik izjavio je da će posle sednice Narodne skupštine o vraćanju prenesenih nadležnosti na dnevni red prvo doći pitanje imovine, te da će Srpska, kada se urede stvari, sav novac koji daje za zajedničke organe BiH, oko 130 miliona evra, povući u Republiku Srpsku. On je naveo da će Srpska donijeti zakone koji će potvrditi da je Republika Srpska vlasnik imovine na svojoj teritoriji. Sve vrijeme blefiraju i pokušavaju nešto da izmuvaju u vezi sa imovinom. Kada su izgubili živce, upregnuli su Ustavni sud da odluči da šume i poljoprivredno zemljište nisu vlasništvo Srpske, a svi su svjesni da je to imovina entiteta. Sve smo evidentirali i krenuli u posao, čiji cilj može da se iskaže lako razumljivom porukom, da mi ne želimo nikakvu drugu BiH izvan one koja je predviđena Dejtonskim ustavom. Kada je riječ o pitanju vojske BiH, Dodik je naveo da ona može da ostane paradna organizacija. U pogledu SIPE i obavještajno-bezbjednosne agencije nema ništa osjetljivo. Spremit će se zakon i normativne pripreme, odabrati trenutak koji mora da bude koordinisan sa financijama, a što se tiče vojske, Srpska će pokušati da razumije trenutak, jer postoje mnogi koji govore da je to problematično. Neka ostane paradna organizacija sa 3 do 4.000 pripadnika. Nikada nije kasno da se toga riješimo. Povodom poziva i prijetnji sankcijama i ukidanjem investicija zbog namjere Republike Srpske da vrati nadležnosti, Dodik je rekao da ni Srpska nije bez kontramjera. Možda će neki pokušati da ismiju ono što ću reći, ali ni Srpska nije bez kontramjera. Ako Njemačka uvede sankcije, uzvratit ćemo. Nisam slijep da ne znam šta su Amerika i Njemačka, ali moja poruka je, pretjerali ste. Sve ste učinili da zamrzimo BiH, a nikada je nismo ni voljeli. Navodi da bi bilo iluzorno ući u sferu pasoša, ali da je i to problematično. Poručuje da će se krenuti sa vraćanjem nadležnosti iz Visokog sudskog i tužilačkog savjeta BiH. Takav savjet biće uskoro uspostavljen u Srpskoj. Postojeći sa nivoa BiH biće proglašen kao nevažeći za sudstvo u Srpskoj, poručio je Dodik.